الفداء أعد الشباب ليوم النداء أعيد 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 إلى الحق سلطانه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الملك الجبار الواحد القهار أشهد أن لا إله إلا الله رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم مصطفى المختار سلام الله عليه وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله سبحانه في القرآن العظيم استعيذ بالله اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال محمد صلى الله عليه وسلم في حديث عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول فإن أصدق الكلام كلام الله وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة رواه إمام مسلم. أما بعد، mi smo prošli puta jel u našem ciklusu hudbi govorili o tevhidu i rekli smo šta je tevhid. Opet ću ponoviti definiciju tevhida, jer u definiciji tevhida jeste svrž shvatanja vjere islama. Složili smo se da je tevhid temelj temelja islama. Za bez tevhida ni jedno djelo neće Allah subhanahu wa ta'ala primiti. Kako Allah subhanahu wa ta'ala govori nam u suri Keh, u zadnjih 10 ajeta, za koje poslanik sa svom kaže prvi 10 ajeta suri Keh ili zadnjih 10 ajeta suri Keh, ko nauči i normalno sprovodi u praksu, bit će sačuvan od fitne Mesih i Dajjala, znači ono koji će doći praviti fitnu, odvojiti ljude u zabludu. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala u ovom zadnjem ajetu, zadnje znači riječi i govor Allaha subhanahu i slovo Allaha Đelešanu koji je objavio u ovoj suri Muhammedu s.a.v. jeste, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kaže men kane likae li rabbihi, ko želi da Allah Đelešanu ga znači primi, da primi njegova djela, da ga spasi, džehennema, uvede u džennet, fel jamel amelen saliha, kaže, neka radi dobra djela, vola jušiku bi ibadeti ehda, kaže, neka Allahu subhanahu wa ta'ala o ibadetu nikoga ne pripisuje kao druga. Kaže Fudail ibn Iyad, učenja koji je živio, znači, u drugoj generaciji, odnosno prvoj generaciji za shava, drugoj generaciji za poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, kaže, za primanja djela, da čovjeku Allah Đelešanu primi djelo, moraju biti dva osnovna šarta. Kako je rekao za drugi ajet, kada je govorio o tefsiru drugog ajeta sure Mulk, وَالَّذِي خَلَكَ الْمَوْتَ الْحَيَاتَ لِيَبْلُوَكُمَ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, kaže, i Allah Đelešanu mu je dao život i smrt da bi ispitao i iskušao ljude ko će ljepše postupati. Ovdje ko će ljepše postupati, znači ko će biti mu vehid i ko će postupati po tevhidu. Pa ovdje u ovoj suri Kehf, u zadnjem ajetu Allah subhanahu wa ta'ala kaže, znači ova dva šarta potrebna kako kaže Fudajl, prvo amelen salihan, to jeste djelo koje je urađeno po Kur'anu i sunnetu. Da bi ti Allah primio djelo, znači mora biti po Kur'anu i po sunnetu. Ne možeš kak ti izmisliti. Zato ono tarija i je zabluda, kad kažemo u hadisu o uvodnom od Džabira koji je poslanik govorio na prije svake hudbe, prije svakog djesa, na vjenčarovoj hudbi, znači kada se ljudi vjenčali, kulu bidati dalale, svaka novotarija je zabluda. Kaže imam Recep, kaže i svake, znači ove riječi, nema ništa izuzetka, i svaka zabluda je znači, ona je dalale, novotarija ona je dalale. Samo znači u kojoj fazi dalaleta i drugi šart, znači prvi je da bude po Kur'anu i sunnetu, drugi šart jeste da bude iskreno urađeno. Kaže ulema, ako je djelo urađeno po Kur'anu i po sunnetu, a nije iskreno, je munafikluk. Znači radiš ga za nešto drugo mimo Allaha Đelešanu i smatra se munafiklukom. Ako bude iskreno, a ne bude po Kur'anu i po sunnetu, onda je novotarija. Ima ljudi koji čini novotariju, iskreni su, oni hoće hajr islamu, ali im neće biti to primljeno, zato što nije po Kur'anu i sunnetu. Ili naše djede i naše nene koje su ostarili u islamu, kada upitate zašto
vi pravite tevhide? Zašto vi čak učite jasine za mrtve i smatrate čak neki, zavisi u ovom području, možda nema toga, ali ima ljudi gdje se okreću kaburu i mole od kabura. Gdje ljudi mole kraj kabura. Čini je znači posredništvo sa mrtvim ili traži od mrtvog. I ovo su dva različita stanja. Ako traži pomoću mrtvog, znači to je širk Allahu Dželešanu u šefatu. Ako traži od mrtvog, to je veliki širk i znači pridruživanje Allahu Subhanehu ve Teala druga. A zašto su mušici govorili i kako su mušici govorili za svoje božanstva? Oni su rekli, mi njihove uzmemo za božanstva, ali mi preko njiha hoćemo da se približimo Allahu Dželešanu. Allah Dželešanu je i nazvao mušicima zato što Allah Dželešanu traži da čovjek direktno se obraća Allahu Azza ve Džel. I zato ove stvari kojim govorimo u ovim hutbama, možda niste do sad čuli i možda ljudi koji slušaju na internetu ili nisu do sad čuli tu i na ovim područjima, pogotovo gdje muslimani prilično u Bosni i Hercegovini boli od kompleksa više vrijednosti ti naše djede i njene, pa misli da su oni ono što je, znači su oni to jedino islam, ne može se ništa više drugo uniti. Međutim, kada pitaš tog didu i njenu šta je tevhid, on ne zna šta je tevhid. Oni kažu čak za ono što održavaju za vrijeme mevluda ili nekog umrlog, da kažu tevhid, znači požigoviti se. Tevhid je znači, rekli smo, izdvajanje Allaha Dželešanu za obožavanje mimo ostalih lažnih božanstava. Ne može se čovjek, kaže ulema, zvati mu vehid, kako kaže še Islam ibn Kajim i njegov učitelj ibn Tejmije i Muhammed ibn Abdulleha i ostala ulema koja je sahih ulema u Akiri. Ne može se čovjek zvati mu vehidom ako ko sebe ima ili veliki, ili mali, ili skriveni širk. A dina ćemo poslije mišljamo tala objašnjavati. I zato su svi poslanici, prva zadaća im je bila da ljude pozivaju u tevhid. I zato smo govorili, 11 godina u Mekki nije bilo nikakvih propisa fika. Samo je bilo, znači, iskorenjevanje srca. Jer su mušnici osjetili sva srca ideolima, ne Allahu Azza ve Džel. Kaže Allah Dželešanu, kaže Juhibu Dade, Kehubila, oni su volili svoja božanstva, kao što se Allah voli. Znači njihova koja je ljubav, srčani ibade, znači oni su svoja srca okretali nekom drugom. Oni su strahovali od nekog drugog u srcu mimo Allaha Dželešanu. Oni su svojim dovama dozivali lata, uzata i monata. Znači, nisu dozivali Allaha Azza ve Džel. I to je trebalo tu prljašnju iz srca isprazniti i da ostane samo tevhid u srcima. A zato je trebalo 11 godina. 11 godina je Allah Dželešanu samo objavljivao tevhid, džennet, džehennem. Znači, da bi se očistili ljudi. Međutim, mi ovdje nekada prekoračujemo granice. Govorimo o furujima, a zapostavljamo usule. Muslimanima ovdje treba objašnjavati o tevhidu. Kad se utemeli tevhid u njegovom srcu, kad on bude mu vehid i razumije šta je tevhid, koji je platforma za cijel ibadet, njega čak naši neki alemi pogrešno razumiju tevhid, pa hoće odvojiti tevhid da je čovjeku dovoljno da ima u srcu da vjeri u Allaha i da mu je dovoljno izgovore riječima, da mu je dovoljno da uđe u džennet i da bude dobar musliman, kao što murđije. Međutim, ali kada proučavamo nauku tevhida, vidjet ćemo da je tevhid platforma za sva djela. Znači, tevhid mora biti u svakom djelu i od toga je srž, znači, ibadeta tevhid. Tevhid mora biti isto začin u svakoj hrani. Znači, ako ćeš, nam navedem primjer, ako ćeš klanjati, znači, ako klanjaš nekom drugom, da te ljudi vide primjer, kako kaže poslanik da se najviše boji rijaa, odnosno ono malog širka, to jeste tog rijaa, da se boji za svoj umet. Pa su ga upitali šta je to mali širk. Pa je rekao, ustane čovjek da klanja i uljepša namaz kada ga ljudi gledaju. A kada je sam, onda to može svakako. Znači, ovo je širk. Pasno. Znači, ovom ibadetu klanjanju ima širka i onda nema tevhida. Čim postoji širk, on priče tevhid. Ako postoji tevhid, on priče širk. I ovo ako razumijemo da kroz post, na primjer, zekijat, ako ti zekijat daješ da bi ljudi vidjeli kak si ti bogat, kao što kaže tamo da će trojicom biti popana munafička vatra u Hadisu Ebu Hurejre koji bilježi Buhari i Muslim, zvaće se taj bogataš i reće se što si ti dijelio, šta si ti uradio sa mojim blagodatima, tim metkom koji sam ti dao. Pa će reći, gospodaru, ja dijelio i noću i dan.
Kaže, reće, lažeš. I meleki će reći, lažeš. Pred celim čovječanstvom na sudnjem danu, lažeš. Pa kaže, ti si dijelio samo da ljudi kažu kako je ovaj darežljiv i kako je bogat. I tako i bilo. Ljudi su govorili, ali ti se nam da živo na tom govoru. Hađija, pa stavi turba, pa kaže, nemoj me drugčije zvalo hađija. Pa onaj daje tamo zekijat, kaže, hoću da me spomeniš kad budi otvor džamije. Ja sam dao za džamiju pare, hoću da se nade na spisku i čak moje ime da se doziva samo nare. Znači, to je taj širk. Radimo djela ibadeta radi nekoga drugog i nečemu drugom mimo Allaha azza ve džel. Vidite kako treba nam tevhid u zakijatu, pa treba nam tevhid u postu. Post koji je, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, da je Allah dželešanu rekao kulu ibadi, kaže onaj sar, kulu ameli ibadi, sva djela moji robova i lehu, njemu pripadaju. Mog roba, ille sija, innehu li ene esri bihi, on je moj, ja za njega nagrađujem. Kažu nama, zašto je Allah Đelešanu ovako rekao, on je moj, ja za njega nagrađujem. Zato što se čovjek može nalupati, ajde svaku banalno izvijem. Može se čovjek napribijati, kod će izaći presvijet i on ne pije, on ne jede, posti on. Ali vidi ga Allah. I ako bude to uradio, opet mu na fiklu. I opet mu tevhi treba za taj post. Ako mu post bude da bi neko znao da on posti, kao što se kod nas dešava i greške. Ljudi vidiš u dani, čak i ne posti, ali ajde posti. Da bi on dokazao da on danas posti, eto njega na teraviju. Ne je klanio sabaha, ne je klanio podne, ne je klanio kindije, ne je klanio ašama, eto ga na jaciju. I on se na jaciju raskorači, mašala, kad gleda sa strane, kako bi haka mumim. Ali on je došao zato što mase dolazi. On islam prima samo sa strane nacionalizma, zato što je mnogo se okupilo mešit. On nije sebi zacrto iskuće kad je izlazio da kaže Bismillah, a šta je riječ Bismillah? Samo u ime Allaha azza ve džel. A Allah je ime koji je sinonim za sva imena Allaha azza ve džel. Znači striktno radiš to u ime Allaha kad si izašao. Bismillah. Telekel tu Allah, to ovaj od Enesa radi Allah poslanik rekao, kad neko izađe iz kuće, men haređe min bejti, fa je kur, ne kaže, bismillah, telekel tu Allah, vela halu la kuvvete illa billah. Znači, mora biti ihlas, prije dovi. Pazi, ova bismillah, ona nije dova. Ona je moraš, nije, znači da si. Hoćeš uzeti abdest, ne treba zna selo da ti uzimaš abdest. Ali prije toga abdesta šta kažemo, šta je sunet reći po nekom navlađim ambelijama, Bismillah, opet u ime Allaha azza ve džel. Znači, treba ti u postu ihlas. Treba ti u toj teraviji ihlas. Da tu radiš ime Allaha, ako hoće da te Allah nagradi. Ako nećeš da te Allah nagradi, znači hoće da te ljudi nagradi, to je širk. Znači, vidite da tevi treba i u postu. Tevi treba i u hađu. Čovjek koji ovdje obavi hađ. Ako je dao te silne pare koje su nam nametnute od strane nekih organizacija, pa moramo davati 8.000 sad za hađ, a može biti 2.000, zato će biti pitanje, ali treba nam i zato nijet. Ako budete poslao šeitan na hađ, ili te bude poslao dunjalu da kupiš nešto tamo, ili te bude pozvalo razgledanje na hađu, ko je došlo da vidim sve nacije, sve boje ljudi, da vidim muslimane iz čitavog kraja svijeta, a na kraju hoću ja da se zovem hađija, imam i ja, da se ja dokažem celu, da ja imam para, kad je mogu moj komšija otići, mogu i ja, to nije tevhid, to nije ihlas, to je širk, to dolazi jednu vrstu širka, znači moraš svako djelo raditi vela tušriku bi ibadi jeheda, da nikome ne prepišeš Allahu druga kada je u pitanju ibadet. I zato, kada je u pitanju tevhid, koliko je tevhid, braćo, težak, teška stvar. A rekli smo da je tevhid obožavanje samo Allaha i čini samo njemu ibadeta, mimo ostalih božanstava. Govori nam hadis koji navodi, znači, Ebi Sejd al-Hudri radijallahu anhu, kada je Rasulullah s.a.v. kao, da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, kao, kaže Musa, rekao je Musa, sam kaže da su svi poslanici pozivali u tevhid. A Allah Đelešanu kaže, vema min nebijin min, kaže, vema min kabrike min Rasulin, ila nuhi ilaihi ennehu la ilaha abudun. Nijednog poslanika prije tebe nismo poslali poslaniće, a da nije govorio, nema istinskog božanstva od Allaha Đelešanu i samo se Allahu Đelešanu uklanjajte. Rekli smo, ajet u prošloj hudbi te kaže, vema ba'asna, min kumme, kulj umeti Rasule, nija budula već čelimu tagu. Nijednom narodu nismo poslali poslanika, da mu nismo naredili, klanjajte se Allahu,
a taguta se klonite, a tagute, sve što se obožava mimo Allaha i traži da se obožava mimo Allaha Dželešanu. Pa kaže ovdje Musa razgovara sa Allahom. Pazite, kale Musa, ja rabbi, što vam govorim ovo razgovara sa Allahom? Zato što Ašarije, Maturidije, Džehmije i ostale sekte negiraju Allahu govor. A Ehli Sunnet dokazuje i s ovim hadisom da Allah Dželešanu govori. Pa kaže, ja rab, o moj gospodar, kaže, allemeni šejan, etkuru kele eduke, de me nešto pouči gospodaru, s čime ću te spominjati i s čime ću ti dobiti. Dozivati. Pa kaže Allah azza ve džel, kaže, ja Musa, kale ja Musa, kaže Allah Dželešanu, o Musa, kaže, reci, kaže ja Musa, kul la ilaha illallah, reci nema istinskog božanstva osim Allaha Dželešanu. Musa se čudi zašto moje riječi govori, kao on što govori, izgovara, Musa je bio vej, ali mu daje značaj, Musi kao poslaniku, govorimo o težini riječi la ilaha illallah. Mi svi, kako smo rekli, izgovaramo, la ilaha illallah, nema istinskog božanstva osim Allaha Dželešanu. Ali da li mi primećemo tu težinu, a poslije ćemo odbacavati detaljno šehadet, šta ovaj šehadet traži? Znači, odricanje od svih božanstava, to je taj tevhid ihlas. Znači, sve božanstva stavljaš za leđa, samo Allaha za obožavanje stavljaš pre sebe. Pa kaže, Allah azza ve džel, kaže, ja Musa, kul la ilaha illallah, reci la ilaha illallah, kale ja rab, kulu ibadike je kulu nehaza, kaže, gospodaru, pa svi tvoji robovi govori tu. Znači, Musini sljedbenici su govorili la ilaha illallah, Muhammed, onaj, nema ističko božanstvo osim Allaha Dželešanu. Pa ga Allah Dželešanu poučava šta znači ta riječ. Pa kaže, ja Musa, o Musa, leo enni semavati sem'a, kada bi se sedam, kaže nebesa, ve amile hunne gajri, vel erdine seba, i sve ono što je na njima, i zemlja, sedam nebesa, i sve što je na njima, fi kifeti, stavilo na jedan tas vage, ve la ilaha illallah fi kife, a je la ilaha illallah, nema istinsko božanstvo, sam našao nikog značaj, na drugu ta svage, fe male bi hinne la ilaha illallah, prevagnula bi riječ la ilaha illallah. Šta je riječ la ilaha illallah? Sjećate se kad sam govorio o hadisu od Enesa radijallahu anhu koji bilježi u Sahihima, da će čovjek doći na sudnji dan i 99 sinđila će se prostrati, pa oni spisi. Kad čovjek to vidi, misli će propuje. Kaže, ti spisi. Jedan dopir je dok li pogled na dunjaluku dopir. Čovjek će konta propuje 100%. Bio je mu velik. Ali njegova loša djela izložena. Allah Dželešanu ovdje govori i poslanik o vrijednostima tevhida. Šta znači ima tevhid kod sebe u ibadetu Allahu azza ve džel. A ibadet je rekli smo da je rekao šehr Islam tebe sve što Allah voli od riječi, djela, levalnih tajni. Pa kaže, kaže većem čovjeku, šta misliš sada? Propu, gotovo. Kaže, dajte mu karticu. Dajte, imamo mi, kaže, nešto. Kaže, dajte karticu, la ilaha illallah. Vam. Kaže, donijet će tatatu, znači karticu arapskom, donijet će la ilaha illallah karticu i stavit će na jedan tas vagi. I sve ono 99 tisidila na drugi tas vagi. Prevagnit će la ilaha illallah. Čovjek će se začuditi. Čudi se čovjek tom vaganju. A ovo vam je dokaz da će biti banalne vage. Razumijete? Znači da će biti dva tasa vagi. Da će se vaga na sudnjem danu tijela u akiri. Pasme. Pa kaže, čovjek će se začuditi. Pa će reći, Allah, šta se čudiš? Šta može prevagnuti Allahovu tevhid? Šta to može prevagnuti Allahu ekber? Allah je najveći. Šta to može tevhid Allah subhanahu wa ta'ala? I zato ovdje kaže, i šta nam još ovdje dokazuje iz astronomije ovaj hadis? Govori nam da ima sedam nebesa i sedam zemalja. Da imaju svoje stanovnike, sve što je na njima. Znači da imaju svoje stanovnike, otkriva nam se astronomija u šerijatu. Znači da ima sedam nebesa, zemalja. Vi znate da je Bruno Campucci ubijen od strane crkve u srednjem vijeku zato što je rekao da ima sedam nebesa i sedam zemalja. Toliko je crkva u srednjem vijeku bila nazadna. A vidite kaj je poslanik 2400 godina, 450, rekao da Allah Dželešanu objavio šta je se desilo prvo s Musom, a drugo da ima sedam nebesa i sedam zemalja. I mi u to vjerimo. To je akida Ehlus Sunnet vel Džemata. Još
o vrijednostima tevhida. Znači ovaj hadis je sahih, znači, a Tirmizi kaže da je Hasan hadis od Enesa radijalno da je rekao poslanicom, kao Allahu Teala, hadis kuci, kaže Allah uzvičani, ja Ibne Ademe, o sine Ademe, svi su ljudi sinovi Ademe, dokazuje Allah Đelešanu svakom čovjeku, a svi su mi nastali od Adema. Šta znači tevhid? I šta znači doći pred njega sa tevhidom? Pa kaže, ja Ibne Ademe, o sine Ademe, leo etejteni bi kurabin erdin hataja, kada mi došlo sa grijesima, koliko su nebesa teška, toliko imao grijeha. Pa kaže, a meni, kaže Allah subhanahu, fumele kiten la tušriku bi šejan, a ti mi došlo sa tevhidom, ne pripisao mi nikoga kao druga, kaže Allah subhanahu, etejtuke bi kurabin makfireten, ja ti ću ti doći isto toliko oprosta. Šta ovaj hadis govori? Hadis koji je sahih. Šta u Tirmizi, odnosno Hasan hadis? Šta nam govori ovaj hadis? Govori nam da čovjek ne treba ostaviti djela. Svaki čovjek ima greha, ali govori nam da u svakom njegovom djelu mora postati tevhid. I kada oni grijesi koji su urađeni mimo širka, da li može Allah oprostiti kada je priliku nebesa i zemlja, ako budemo vejni. I ovo je još jedan dokaz Haridžijana, da Allah Đelešanu oprašta velike grijehe. Da nije kako oni kažu da je veliki grešnik vječno u džehennemu i da mu Allah neće oprostiti i da ubijaju na dunjaluku mu'mine koji su pod velikim grijesima, a vi znate da je mu'min može učiniti veliki grijeh. Dalje Allah subhanahu wa ta'ala objašnjaje nam vrijednost tevhida i oni koji su bili na tevhidu. Pa vi znate da je Ibrahim alejhi selam otac tevhida. Pazi, zašto je Ibrahim otac tevhida? Sam je Ibrahim bio muvehid. Poslije njegov Ameđić, onaj bratić lud bio muvehid, sam na zemaljskoj kugli čovjek sa svojom ženom muvehid. Pazite, kako je to stanje? Mi danas kažemo teško nam, ljudi nas napadaju, tuživaju, govore protiv nas, hoće nas hapsiti, ubijati. Vidite Ibrahima alejhi selama koji nema na zemlji prijatelja u vjeri, ni brata u vjeri, sam muvehid. Pazite, zemlja je golema, stanovnika je puno u svakom narodu bilo. Sam on muvehid. Ovo je dokaz da čovjek na istini i na tevhidu mora ustrajati, nema veze kakve se masa ispred njega, kakve prijetnje, kakve, u kakvom položaju bio, u kakvom stanju, mora ustrajati na ovom. Pa kaže Allah Želešanu, hvali Ibrahima. Pa kaže, ime Ibrahime kane ummeten. Ibrahim alejhi selam je sam bio ummet. Šta znači sam bio ummet? Sam bio muvehid. Sam se došao na zemlji da nema istinskog božanstva svoža, da nema cugnuga Allahu Azzavadžan. On je sam bio umet, nije bilo džemata nikakva sa njim da im može klanati i može im davati. Sam je bio umet. Pasme. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kakav umet? Kaniten lillahi anifen. On je bio postojan i čist je Allahu Đelešanu predan i čist je vjeri. Ovo hanifen, kaže ulema, bio je čist i od velikog i od malog i od skrivenog širka. I zato Ibrahim alejhi selam kad se suprotstavlja ocu, otac mu vođa kufra, kleši ekipom, kaže da je bio azab, drugi kaže drugači gledam, nije bitno, vidite kad sam ja, kleši ekipove, najveći nevijenik znači na zemlji, zlostavlja Ibrahim alejhi selam, Ibrahim se obraća, ja jebe ti, o babuka, oče moj, pa kaže na kraju, kaže Ibrahim alejhi selam, kaže vi imate leka kjane fi Ibrahima, usvetun hasanatu. Vi u Ibrahimu, sunim u tehne, imate najljepši uzor u tevhidu. Poslanik je najveći uzor u svemu, ali ovo se govori o tevhidu. Imate najljepši uzor. Pa kaže, kad je rekao on, ocu svome i narodu, inna berilu minkuma ima ta buduna min duni lahi kjeferna bikum. Kaže, mi se i ja odričujemo vas i one koje obožavate. I nema između nas je Bagdad, ebede, zauvijek, hata tukminu billahi vahdehu. Sve dok ne budete vi jednog Allaha obožavali. Znači neprijateljstvo između širka i tevhida je vječno i nema bratstva i nema prijateljstva osim na tevhidu. To nam Ibrahim alejhi selam pokazao. Pa poslušajte sada ovaj hadis, malo duži hadis, on je od jednog od tabeina, Sejda ibn Džubeira, pa ćemo to, a on od Ibn Abbasa, da je poslanik sallallahu alejhi ve odnosno da je on ispričao, on čuo od Ibn Abbasa, kako je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao,
vidio sam, kaže, kad sam bio na Isra i Mirađu, poslanike i sa njima jedna skupina ljudi. A vidio sam poslanika, jedan i dva čovjeka za njim. A vidio sam poslanika samo onidi. Nema ni jednog poslanika, onaj sljedbenika za sobom. Šta nam ovo govori? Ovo nam govori, ako nema iza nas mase, da to ne znači da smo na zavrtu. Vidite, poslanici, dolazila je mogljena. Bili su i resuli i nebiji, nisu imali sljedbenika iza sebe. Znači da su oni zabludi, kao što kod nas kažu, njiha je malo. To je manjina, a to će vremenom izlapiti to. Ko nosi tevhid, nema lapljenja. Ko nosi istinu, nema lapljenja. Nema veze koliko bilo. Vidite, poslanik nam govori da trebamo da osaburimo i ovo je poslanik je odveden na Isra i Mirađ sa namjerom da se učvrsti srce. S namjerom da se objavi na nas, ali s namjerom da vidi kako su poslanici prije prolazili, koliko su oni imali za sebe ljudi, a Isra i Mirađ se desio 11. godine po Hidžri. Kada je poslaniku najteže bilo, hoće ga ubiti, hoće da ga protira iz Mekke. Pa kaže, vidio sam poslanika, ni jednog sljedbenika nema iza sebe. Pa sam onda vidio na horizontu veliku grupu crninu ljudi. Pa sam pomislio, ono je moj umet na sunnjem danu. Pa mi kaže, pitao sam Džibrila, ko je ovo? Je moj umet? Kaže, to je umet Musa alejhiselam. Vidite koliko je Musa bio ustran, koliko mi je dao bereketa u dan. Pa kaže, okrenuo sam se na drugu stranu i vidio sam još veći broj ljudi. Pa sam pitao, ko su vi? Kaže, tvoj umet. A između njiha 70.000 ljudi koji će ući u dženet, neće polaga računa. Pitaj njih sad. Pa je poslanik ušao u kuću, u svoju sobu, jer njegova je soba bila odmah domešćena. Pa kaže, počeli su ashabi raspravljati, interesni. Ko je to? Kako se da radimo tu? Pusti bolan auto mi parkirano, gužba, kako ću kroz grad, pa na posao. Kako da zaradimo to, da uđemo bez polaganja računa, a to će biti jako potrebno čovjeku na sunnjem danu. To je velika blagodat na sunnjem danu. Kad kaže, vi ulazite bez polaganja računa u džennet. Pa kaže, jedni su rekli, to su oni koji su, kaže, bili na tevhidu, dočekali islam i primili islam i uslama tevhidu. Kažu drugi, to su ashabi poslanika, sam koji su prvi primili islam. Kažu treći su počeli nešto, kaže, šta nešto govoriti. Drugo, poslanik čuo da se komešao mešer. Počeo se ti za tonove koje. Izlazi poslanik među njih. Kaže, to su oni koji se ne liječi vatru. To su oni koji nemaju tetaljera. Znači, šta je tetaljer? Hajde, liječenje vatru nema to kod nas. Ali ko, šta je tetaljer? Tetaljer je u arapskom, kada prođe ptica ili u nas se zna desiti svraka ili vrana na negdje blizu kuće kreći, kaže, neko će umriti. Prođe mačka preko puta, vrati se, kaže, loš znak. Crna zmija, i to loš znak. Onda tiče glavno crkuće, i to loš znak. Ne ide tamo, pa onda, znači, tu je tetajer. Znači, da ti imaš nekakva predviđana unaprijed šta bi se moglo desiti. To se zove tetajer. E neće ti ljudi biti u 70.000 bez polaganja računa. I kaže, oni koji se na gospodara svoga oslanjaju, znači u svemu, oslanjaju se na Allaha, a sve želi. Pa ustaje jedan ashab koji se zove Muhsin ibn Ukaša. Kaže, posljednji poslaniče, kaže, edu lehu minhum, kaže, dovi da ja budem jedan od njih. Kaže, ti si jedan od njih. Ustaje drugi, kaže, dovi da ja budem od njih. Kada preteku sebe kak je Ukaša, preteku te Ukaša, kaže, što je poslanik zaustavio drugoga sahaba, znači to da je on manje vredan? Ne. Poslanik je kada je htio da prekine pitanja, jer će možda ustati čovjek koji nije među tom skupinom pa će ga uvrijediti, će on biti ružno. Neće biti ono. Odmah je preseku, znači odmah je za Ukaša i rekao, a kaže jedna predaja da je Ebu Bekr ustup, koji je vredniji od Ukaša. I rekao, dovi da ja budem, nije Ebu Bekr bude ponizio, već rekao, preteku te Ukaša, prvi je pitao. I da ne bi drugi ustajali, neki koji neće biti 70.000, znači zaustavio je pitanje. Međutim, ovo je dokaz poslanici, poslanika, da mu je Allah nešto otkrio sudnjeg dana, ko će to ući u dženet inšallahu ta'ala bez polaganja računa. Znači, vidite kako ovdje, znači, ne smije, šta znači liječi se? Jedni kažu, ne liječi se Kur'anom, druga predaja kaže, ne liječi se Kur'anom, ne liječi se, kako se to kod nas kaže, ove dove što se širkom
liječi, znači liječenje širkom, kao što kod nas ima saliva, one strave, šta radi, znači tu u vehid ne smije raditi, tu ulazi u širk. Sve što ulazi, poslije ćemo vidjeti šta znači i konopčić, i onaj, ona hamalija, šta znači na crvena traka oko ruke, janjetuna, od uroka na vrat i tako. Ali uglavnom ovdje govorimo sada, znači o tim nekakvim onim pravljenjem na mašicama, prilazim preko mašica, kako se to zove, strava i ostalo, znači ne leči se time. Ne leči se ni vatrom, znači opekotinama i slično, kao što su liječili prijašnje generacije. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam oprosti i put nas sad pravi. Bismillah, alhamdulillah, salatu, salam, alhamdulillah, salam. Međutim, ovdje je bitno spomenuti jednu grupaciju ljudi, ili dvije grupacije ljudi, a njiha manje u Bosni, koji činje širk Allahu Dželešanu u pogledu ljudi, dan danas. Znači, to su Židovi i kršćani. Znači, Židovi i kršćani ne mogu biti mu vehedi. Poslušajte sad, ako kršćani smatraju Isu Bogom, ili kažu, ili Židovi, Uzeir alejhi salama Bogom, Allah Dželešanu im odgovara u suri Maide 71. i 2. ajetu, 3. ajetu i 4. ajetu. Allah subhanahu wa ta'ala kaže, lekad kjana lekum keferu, kaže, doista su nevijenici, oni koji kažu, je kuluna, inna Allahe huve Mesih ibn Merjem, da je Bog Isa Merjemi. Wa kala l Mesihu, ja ben Isra'ile budu rabbekum, rabbi ve rabbekum, kaže, on je govorio, o narod, o Ben Israel, pazite ovdje šta zapažete, nije Isa poslao kršćanima, Ben Israel, Židovi. Kaže, klanjajte se rabi i varabekum, mom i vašem gospodaru, innahu me jušriku billahi fekad haramallahu alaihi il dženne. Ko bude prepisivo Allahu Đelešanu u druga, on će mu zabraniti džennet. Znači, nemojte mene uzmat za božanstvo, to je prepisivan Allahu druga, on će mu zabraniti džennet. Wa me'ahamu nar. Njego je pripremljena džehennemska vrata. Velema zabuna lijim i teška patnja. Znači i onda da Allah Dželešanu govori o drugoj zabudi kršćana, kaže, leka keferu lazine kalu inna Allahe thalithu thalase. Nevjernici su oni koji kažu Bog je jedan od trojice. Pa kaže, uema amin ilahin illa ilahun. Kaže, nema isti za vas, nema drugog gospodara do Allaha Dželešanu jedin. Allah Dželešanu odgovara Židovima i kršćanima ovim kratkim, znači, ajetima odgovara da je širk uzimanje Ise ili trojice, smatra da je jedan od trojice Bog, znači smatra to širkom. To je kod nas poznato. I jako bitno da se objasni, a to ćemo inšallah ta'ala objašnjavati dok budemo objašnjavali u tevhidu, molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas sačuva do vjere. U jednom od hadisa od Ebu Hurere, Buhari muslim bilež hadis, kaže Allah Dželešanu, ja sam najmanje potreban da mi prepisujete druga. Allahu ne treba niko kao drugo, ni u čemu. Kao što sufije kaže da se dogovaraju sa Allahom o sudbini ili slično, znači njemu drug ne treba, ni u čemu. Ko mi prepiše druga, kaže Allah azze ve džel, ostavit ću i njega i ono što mi je propisao. Šta kaže ulema? Šta ovdje znači ostavit ću njega? Znači u džehennem će i on i ono što mi je propisao. Zato na sudnjem danu Allah će, znači, narediti da se grekne ljudima. Hajte sada i slijete ono što ste obožavali. Pa kaže tamo hadisu, neko će slijediti kravu, indijici će slijediti kravu, ne obožavaju kravu. Neko će slijediti Isu, a Isa će se odeca. Mnogi će slijediti šeitana, jedni će slijediti novac, drugi utakmice, igrače, džeku i ostali. Znači svak će slijediti ono što je obožavao, nareće. I svako će istoriti svoju zastavicu zavode. Ne može oduprije se tome. Pisat će mu na zastavici, omana ili prevara ili zabluda toga i toga, tu i tu. Pri cijelim čovječanstvom nas unjedno. Allah ima fitna, zlumna, vestu, ljubna, taj, ljubna. Allah ima švi, suburna, razdada, tebejna, ima suna, ima te sunina, kulina, vada, te kunalina. Allah ima suna, islami, dina, vajza, muslimin, vada, ti liši, kilom, šukina, Allah ima suna, ujahine, ti sabirke, fi kunetu, kani, arabbel alamin. Allah ima hdina, umati, amru, jihadi, arabbel alamin, ikim sada.